Esselamu alaikum, dragi moji đaci, šestaci. Nadam se da ste spremni i na ovom času sa otvorenom sveskom, sa otvorenom knjigom i svakako atlasom. A eto, sad geografije može da krene. Današnja nastavna jedinica, a samo nastavljamo u odnosu na prijašnju koju smo radili, jeste vode Evrope, rijeke i jezera. Veoma zanimljiva lekcija i nadam se da će vam to biti sve i vama zanimljivo. Svakako, moje ime je Mesud Ramičević, da se predstavim na samom početku. Pa da krenemo. Prije nego što počnemo sa izučavanjem rijeka i jezera, mi ćemo da se podsjetimo šta smo radili na prethodnom satu geografije. A to je zapravo, navedi, najveći otok, poluotok i zaljev Evrope. Pa eto, koji je najveći poluotok? Najveći poluotok je svakako skandinavski poluotok, gdje je smještena Norveška, Švedska i na samom sjeveru Evrope. Tako. Zatim, izvinjavam se, najveći otok je Velika Britanija, tako, a najveći poluotok je skandinavski poluotok koji se nalazi na samom sjeveru Evrope i imamo, kako se zove, poluotok na kome se nalazi Srbija, a sigurno sam da to znate, to je Balkanski poluotok. Zatim, pitanje koje ste imali vašeg domaćim jeste pogledaj kartu Evrope i zaključi koja država ima najrazuđeniju obalu i objasnite zašto. O tome smo bili čak u nekoliko slajdova govorili u prethodnom satu geografije, pa smo kazali da je to Norveška sa svim svojim brojnim fjordovima, estuarima i tako dalje je država koja je najrazuđenija. Zatim, navedi rasjedne i nabrane planine Evrope. Možemo i nabrojati, da krenemo recimo od Alpa, Dinarida, Karpata, Kavkaza i skandinavskih planina na skandinavskom poluotoku i tako dalje. Koji je najveći vrh Evrope i na kojoj planini se nalazi? Najveći vrh Evrope se nalazi na Kavkazu. Njegovo ime je Elbrus, visok je gotovo 6000 metara. Zatim, koje su najveće evropske nizije, o tome smo također govorili, pa smo rekli da su to zapadnoevropska nizija, pribaltička nizija, zatim ova naša panonska nizija, ali tako, i tako dalje. Zatim, koji su najaktivniji evropski vulkani i gdje se nalaze? To su svakako vulkani koji se nalaze na otoku i državi Island i na Siciliji Hekla, jel tako se zove. I imamo posljednje pitanje na koje ste, nadam se, odgovorili u vašim sveskama je koji planinski sistem i nizije predstavljaju dio Srbije. A to su svakako Panonska nizija koja se nalazi u Vojvodini, kao južnje od Panonskog basena, jel tako? I imamo, dakle, Srbija zahvata jedan dio Dinarida, jedan dio Karpata koji se prostiru kroz nju. Eto, to je bilo to, a sada možemo da krenemo sa izučavanjem rijeka i jezera. Prije nego što počnem sa predavanjem o rijekama Evrope, da se podsjetimo šta je to riječni sliv, a šta riječna mreža. Evropa je kontinent koji se odlikuje gustom i razgranatom riječnom mrežom. Pa da vidimo eto šta je to riječna mreža, odnosno riječni sistem, ili tako riječ i sliv. Sliv je zapravo sve one rijeke koje se odvodnjavaju u jedno mjesto, ili tako, koje su povezane, dok riječnu mrežu čine zapravo sve rijeke na jednoj teritoriji koji se nalaze, a ne moraju da budu povezane, ili tako. To je bio, dakle, riječni sistem, riječna mreža. Tome je doprinao položaj samog kontinenta, kao i klimatski uvjeti koji su zastupljeni. Izvorište najvećeg broja rijeka nalaze se na Alpima, Karpatima, kao i po obrđima po
na prostoru istočnoevropske nizije, odakle otječu ka velikim vodenim površinama. Kako Evropu zapljuskuju dva okeana, australijski, odnosno Atlantski i Sjeverni ledeni okean i brojna mora, njene rijeke otječu ka većem broju slivova. Rijeke Evrope dijele se u čak sedam slivova, a to su, kao što vidite na karti, na slici, Atlantski sliv, sliv Sjevernog ledenog okeana, Baltički sliv, Sjevernomorski sliv, Crnomorski sliv, Sredozemni sliv i sliv Kaspijskog jezera. Na ovoj karti možete vidjeti rasprostranjenost njenih slivova Evrope. Vidite kako je sve ovo bojom lijepo odvojeno i tačno možete da vidite gdje koji sliv pripada i gdje se nalazi. Počet ćemo sa slivom Atlantskog okeana, odnosno Atlantski sliv. Sliv Atlantskog okeana je najveći po površini. Obuhvata slivove Baltičkog mora, Sjevernog i Norveškog mora. Najznačajniji riječni tokovi koji se ulijevaju upravo u Atlantski okean su Sena, Loara, Duro, Tejo i Guadalquivir. Rijeke ovog sliva su najbogatije vodom. Što mislite? Zašto? Rijeke Sena i odnosno rijeka Sena je rijeka u Francuskoj, duga čak 777 km. Sena izvire na 470 metara nadmorske visine u mjestu koje se zove Saint-Germain. Uliva se u kanal La Manche u blizini grada Avra. Njen sliv ima površinu od 78.650 km2. Rijeka Loara je najduža rijeka u Francuskoj. Ima dužinu od 1013 km i sliv koji pokriva 117.000 km2. Izvire u oblasti Seven, dijelu centralnog masiva u južnoj Francuskoj, na nadmorskoj visini od 1408 metara. Zatim teče oko 1000 km na sjever kroz Never do Orlansa, pa na zapad kroz Tour i Nant, na ušću kod Baskajskog zaljeva, kod Cen-Nezera. Centralni dio doline rijeke Loare između mjesta Sili i Chalon i pod zaštitom UNESCO i predstavlja svjetsku baštinu od 2000. godine. Za njene obale u ovom dijelu su karakteristični te obale po vinogradima i dvorcima. Vidite ovdje na ovim slikama te prekrasne dvorce koji krase obalu Loare. To je predivan pogled koji mami turiste da krstare rijekom i da uživaju u pogledu koji dakle vide sa rijeka. U slivu Sjevernog ledenog okeana utječu brojne rijeke, među kojima su najduže Pečora i Sjeverna Dvina. Zbog svog položaja, ove rijeke tokom godine često su zaleđene. Pečora je velika rijeka u europskom dijelu Rusije. Duga je 1809 km. Rijeka Pečora izvire na Uralu. Teče prema sjeveru kroz gradove Troitsko-Pečorski, zatim Vuktil, Pečoru i u svojoj delti kroz Narjan Mar uljeva se u Pečorski zaljev Barencovog mora, 10 km od gradića Jušina. Rijeka Pečora je plovna, ali se većim dijelom godine zaledi i onda u tom dijelu nije plovna. Značajni riječni tokovi koji utječu u sliv Baltičkog mora su Zapadna Dvina, Visla i Odra.
Kao što vidite na slici, ovdje su prikazane te rijeke. Rijeka Odra se nalazi u centralnoj Evropi, izvire u Moravskoj, u Republici Češkoj i teče kroz zapadnu Poljsku, gdje sačinjava 187 km granice između Poljske i Njemačke. Dugačka je 854 km, od toga 112 u Češkoj i 742 km u Poljskoj. I druga je po dužini u Poljskoj, poslije Visle. Ulijeva se u Ščećinsku lagunu, sjeverno od Ščećina, i onda put Rukavca otječe u Baltičko more. Rijeka Visla je najduža rijeka u Poljskoj i jedna od najvećih u istočnoj Evropi. Duga je 1047 km, a izvire na jugu Poljske na nadmorskoj visini od čak 1006 metara nad morem na zapadnim padinama Paranija gore na planinskom vijencu Šleski Baskidi. Otiče zatim u Gdjanski zaljev, a zatim u Baltičko more. Ova rijeka teče od juga prema sjeveru i prolazi kroz nekoliko velikih poljskih gradova, kao što su Krakov, Varšava, Gdjanski i drugi. Najveće rijeke koje utječu u sliv Sjevernog mora su Elba, Rajna i Temza. Rijeka Elba ima dva imena. Kroz Njemačku je poznata pod ovim imenom, a u Češkoj se zove Laba. Ova rijeka je jedna od najvećih srednjoevropskih rijeka, izvire u Češkoj i duga je 1165 km. Ulijeva se u Sjeverno more. Rijeka Rajna je jedna od najdužih i najvažnijih rijeka u Evropi. Dugačka je 1234 km, izvire u Švicarskim Alpima, odatle tječe na sjever do granica Lihtenštajna i Austrije, a zatim se ulijeva u Bodensko jezero. Ponovo se izliva iz jezera i kao Gornja Rajna čini granicu Njemačke i Francuske. Rajna potom skreće u Nizozemsku i dalje do Sjevernog mora. Rijeka Temza teče kroz južnu Englesku, a u donjem dijelu prolazi kroz London. Evo na slici je ovdje rijeka Temza gdje prolazi kroz London. I dalje do Sjevernog mora. Duga je 346 km, dakle, kao što vidite, nema neku veliku dužinu, ali sigurno po važnosti ima svakako svoju bitnost i predstavlja jedan od najvažnijih evropskih puteva u Engleskoj. Izvorište joj je u glavi Temze, koje se nalazi na oko 1,5 km sjeverno od sela Campbell, a njen sliv obuhvata oko 12.935 km2. Rijeke koje pripadaju slivu Crnog mora su Dunav, Dnjepar i Dnjestar. Evo ovdje su prikazani, dakle, Crno more. Najduža rijeka koja otječe u crnomorskom slivu je Dunav. Dunav je duga rijeka, druga rijeka po dužini u Evropi. Izvire na istočnim padinama planine Schwarzwald u Njemačkoj. Evo ovdje na ovoj slici je prikazan izvor Dunava na planini Schwarzwald. Na svom putu od 2.857 km protječe kroz 10 zemalja, uključujući i Srbiju. Polazi od Njemačke, zatim prolazi kroz Austriju, Slovačku, Mađarsku, Hrvatsku, Srbiju, Rumuniju, Bugarsku, Moldaviju i Ukrajinu. U Crno more se ulijeva kroz deltu Dunava u Rumuniji i Ukrajinu. Evo ovdje je prikazana ovom crvenom bojom ova rijeka Dunav. Kaspijsko jezero je najveće jezero po površini na svijetu.
Sliv ovog jezera pripadaju najduža evropska rijeka koja se zove Volga, a također joj pripada i rijeka Ural. Volga je najduža rijeka Evrope. Dugačka je čak 3534 km. Protiče kroz Rusiju. Rijeka Volga izvire u Valdajskom gorju, a uljeva se u Kaspijsko jezero. U cijeloj svojoj dužini rijeka Volga ima pad od svega 156 metara. U Volgu utječe oko 200 rijeka, a čitav sliv ima oko 151.000 rijeka, rječica, potoka i drugih vodotoka. Ukupno slivno područje Volge obuhvata površinu od 1,36 miliona kilometara kvadratnih. Duž cijelog toka rijeke izgrađena su brojna vještačka jezera velikog hidroenergetskog potencijala. Da kažemo nešto o Uralu, pored Volge, slivu Kaspijskog jezera pripada i granična rijeka Ural. Ural je rijeka u Rusiji i Kazahstanu. Dugačka je 2428 km i sa planinom Ural čini prirodnu granicu između Evrope i Azije. Izvire na istočnoj strani južnog Urala i ulijeva se u Kaspijsko jezero. Površina sliva obuhvata 220.000 km2, a rijeka teče kroz polupustinsko područje gdje djelimično gubi svoju vodu. U svom gornjem toku rijeka Ural početkom novembra počinje da se ledi, a u srednjem i donjem toku krajem novembra. U proljeće, zatim kada se led otopi, rijeka plavi velike površine. Sada, dragi đaci, imate jedan zanimljiv zadatak u atlasu. Pratite tog Dunava od njegovog izvorišta pa sve do ušća. A zatim napišite nazive država i gradova kroz koje Dunav protiče. Nije sigurno težak zadatak i siguran sam da ćete ovo sa lakoćom uraditi. Imamo još jedan zadatak. Na ovom slajdu se nalazi slika sa mapom Evrope gdje su obilježene rijeke i riječni tokovi, a također i njihovi slivovi. U vašim udžbenicima na strani 152 imate ovaj zadatak, pa će vam biti lakše da u knjizi odradite. A zadatak je da odgovarajućom bojom podebljate riječne tokove tako da se rijeka jednog sliva bude podebljana jednom bojom. Na primjer, sve rijeke i riječne tokove koje pripadaju slivu Atlantskog okeana zabilježit ćete zelenom bojom i tako dalje. Evo ovdje imate, vidite na slici, zelena boja, zatim žuta, crvena i tako ćete i te boje, također te tokove podebljati. Prelazimo sada na jezera Evrope. Na samom početku da se prisjetimo nekih bitnih definicija. Šta su jezera? Daćemo sada jednu kartu, jednu kratku i konciznu definiciju koju siguran sam svi znate. A to je, jezera su relativno velike mirne vodene mase, stajaće ili u sporom pokretu, ukoliko se u njih, dakle, uliva neka rijeka, jel tako? Zauzimaju prirodna udubljenja na kopnu i nisu direktno povezana sa svjetskim morem. Zatim imamo još jedno važno pitanje, a to je koji su osnovni elementi jezera, to jest od čega se jedno jezero sastoji. I ovo sam siguran da znate, jezero se sastoji od dva elementa, a to je samog udubljenja koje se naziva jezerski basen i od vodene mase kojom je on ispunjen. I na kraju, kako se prema načinu postanka dijele jezera. Po načinu postanka basena sva jezera se mogu svrstati u dvije grupe, a to su prirodna i vještačka jezera.
Sada kada smo upoznati sa bitnim definicijama vezanim za jezera, hajde da pogledamo šta to važno ima da se kaže o jezerima Evrope. Evropa je kontinent koji ima najveći broj jezera, ali ona uglavnom zauzimaju malu površinu, pa stoga nisu toliko vidljiva na karti. Najviše ih ima na skandinavskom poluotoku. Veter i Vener na padinama Alpa se nalaze Gardo i Como, Maggiore, Laguno, Ženevsko i Bordensko i na Balkanskom poluotoku se nalazi Ohridsko i Prespansko i Skadarsko jezero. Kada se govori o načinu postanka basena, rekli smo na početku kakva jezera mogu biti. A na području Evrope jezera se dijele na tektonska, tu spadaju Balaton, Ohridsko i Prespansko, zatim glacijalna ili lednička, a tu su Como, Maggiore, Garda, Onjega i Ladoga, onda kraška, tu spadaju Skadarsko jezero, relitna su Kaspijsko jezero, riječna jezera koja se nalaze na velikim rančarskim rijekama kao što su u Srbiji Sava i Tisa, su dakle ta riječna jezera i na kraju imamo vulkanska jezera. Imamo sada za vas jedno pitanje. Koji je drugi naziv za riječna jezera? To vama ostavljam da kod kuće se sami snađete. Vjerovatno znate jer ih ima nekoliko u našoj zemlji i to će vam biti lako. Imamo sada jednu zanimljivost vezanu za Kaspijsko jezero. Kaspijsko jezero je, kao što već znate, najveće jezero po površini na svijetu. A voda u njemu je slana, pa ga neki čak zbog toga nazivaju i morem. Često se u literaturi može pronaći pod nazivom Kaspijsko more. Posljednjih 20 godina površina jezera se smanjuje, a glavni razlog za to je veliko isparavanje površinske vode koje se javlja kao posljedica promjene temperature. A drugi razlog može također da bude i rijeke koje se iskorišćavaju prije nego što ta vodena masa dođe do samog jezera. Površina jezera iznosi 371.000 kvadratnih kilometara. Ono obiluje izdašnim rezervama nafte i gasa. Važan je izvor ribe za zemlje koje ga okružuju. Pored jezera, čiji su baseni nastali na prirodni način, postoje i veliki broj jezera koji su nastali pod utjecajem čovjeka. Jedno takvo jezero je Gazivode ili, kako ga neki nazivaju, Ribaričko jezero. Nama najbliže i najpoznatije Vještačko jezero koje se nalazi kod naselja Ribariće na rijeci Ibar. Zatim, još jedno poznato jezero u našoj zemlji je Đerdapsko jezero, Vještačko jezero na Dunavu i postoje i brojna druga Vještačka jezera, a Vještačka jezera su brojnija puno od prirodnih jezera u Srbiji. Bilo da je riječ o prirodnim ili o vještačkim jezerima, njihov značaj je višestruk. Jezera snabdijevaju naselja vodom i navodnjavanje, ali i osiguravaju i električnu energiju koja je neophodna da bi naselja funkcionisala. Također, jezera doprinose i razvoju turizma kao jedne od bitnih privrednih djelatnosti, posebno države koje nemaju izlaz na more. Imamo sada također domaći zadatak, kao i dosta što ste navikli, a to je zapravo da u vašim sveskama uradite ono što je najbitnije iz ovoga što smo pričali. Evo, ja sam napisao nekoliko teza, a vi ćete to u vašim sveskama svakako srediti. A ovaj domaći zadatak sastoji iz nekoliko pitanja, a to je kojim slivovima pripadaju rijeke Evrope. Zatim, koja je najduža rijeka Evrope i kojem slivu pripada?
kroz koliko država protiče rijeka Dunav i nabrojite države. Koja dva mora povezuje rijeka Dunav? Ovo ćete se snaći, nisam kazao. Koje je jezero najveće po površini i predstavlja prirodnu granicu između Evrope i Azije? Zatim navedite lednička jezera Evrope, gdje se ona nalaze. I posljednje pitanje bi bilo, razmislite dobro, a zatim navedite nekoliko razloga zbog kojih ljudi grade vještačka jezera. Dragi đaci, nadam se da vam je ovaj sat bio zanimljiv i da ste bar ponešto zapamtili. Hvala vam na pažnji i do sljedećeg sata. Doviđenja i prijatno.